Ulozi su sada veći nego ikada i tu se više ne radi samo o sudbini Ukrajine, pa čak ni o tome što je u pitanju za nas, sama Rusija, odnosno naša budućnost kao velike sile. Ne, mi zaista govorimo o sudbini sveta, ali ne u smislu da je na ivici nuklearnog rata, to nije slučaj, ma kako pokušavali da se igraju na strah od apokalipse ali zato što se upravo sada bira put u budućnost. Određuje se kako će se čovečanstvo razvijati i kakav će oblik poprimiti međunarodni odnosi i svetska ekonomija. Ovo se odlučuje pred našim očima. I to se razume ne samo u Rusiji, Kini i celom nezapadnom svetu. Razmere izazova prepoznaju i objektivni anglosaksonski stratezi. Druga era globalizacije ubrzano odlazi u prošlost. Ako se nešto ne uradi brzo i odlučno, svet će se podeliti na neprijateljske tabore, bez obzira šta se dešava u Ukrajini. A ovaj podeljeni svet neće odgovarati Zapadu. Ovo je citat iz članka u Bloombergu. Putin i Si su razotkrili veliku iluziju kapitalizma. Autori John Mikletvejt, glavni urednik Bloomberg Newsa, bivši glavni urednik The Economista i Adrian Woldridge, zaposleni u The Economistu, su anglo-američki analitičari sa dobrim nivom upliva. Postoji pokušaj da se analiza šta se dešava i recept za spas globalizacije pod naslov članka nije slučajan ukoliko se Sjedinjene države i njihovi saveznici ne mobilišu da ih spasu, drugo veliko doba globalizacije će doći do katastrofalnog kraja. Zašto drugo? Jer prvi se završio prvim svetskim ratom, počevši pola veka pre njega, a sada je pretnja globalizacije uporediva sa onim koja je bila 1914. godine. Istovremeno kategorično je pogrešno govoriti o zapadnom projektu globalizacije. Globalizacija zasnovana na ekonomskom liberalizmu je čisto anglosaksonski projekat koji zadovoljava interese anglosaksonskih elita koje su odavno postale kosmopolitske, nadnacionalne, ali to je posebna tema. Zašto se završila prva globalizacija? prema autorima Bloomberga, pošto su tadašnje elite, naravno anglosaksonske, bile samo zadovoljne i kratkovide, nisu shvatile punu realnost predstojećeg globalnog sukoba zbog uspona Nemačke. Naravno, šta drugo očekivati od engleskih autora? Na kraju se sve završilo katastrofom i krahom prvog pokušaja globalizacije i sada se isto može dogoditi. Sadašnji sukob može označiti trajnu promenu u tome kako funkcioniše globalna ekonomija i kako živimo, koliko god daleko od pokolja u istočnoj Evropi bili. Od etničkih ratova i ljutih autokratija do opšteg besa protiv bogatih. Mikletvejt i Vuldridge ističu da je globalizacija bila na udaru posljednjih 20 godina, počev od 11. septembra 2001. godine, finansijske krize 2008. i koje njen autor, da li su Sjedinjene države, izgradile finansijsku i razmensku piramidu i Brexit zajedno sa izborom Trumpa 2016. godine. Čak priznaju da podela svetske privrede na kinesku i zapadnu stranu sve više uzima maha. Da je koronavirus pogodio integracione veze i da je generalno ekonomska integracija usporila, a u nekim slučajevima i nazadovala. Ali Ukrajina je postala ono što može da dokriči globalizaciju, jer će jedinstveno svetsko tržište biti podeljeno na delove. Ruska invazija na Ukrajinu označava veći i odlučniji napad na globalizaciju od prethodnih delimično zato što je došlo do trenutnog prekida ekonomskih veza. Snabdevanje osnovnim robama od pšenice do nikla, titanijuma i nafte je poremećeno. Zapad čini sve što je moguće da isključi Rusiju iz svetskog ekonomskog sistema, uvodi sankcije oligarsima, oceca Ruske banke iz globalnog finansijskog sistema, sprečava Centralnu banku Rusije da pristupi njenim rezervama. Govori se o isključenju Rusije i svetske trgovinske organizacije. Ali čekajte, zar nije sam Zapad taj koji gura svet kao ovoj podeli, svojim sankcijama protiv Rusije, zamrzavajući našu imovinu i preteći uvođenjem sekundarnih sankcija protiv Kine? Da, sve je tako. Miklvejt i Vuldridž se sa ovim nespore ali pokušavaju da opravdaju ovu divljinu činjenicom da se ona može iskoristiti za postizanje postavljenih ciljeva, odnosno za ustavljanje Rusije koja je glavni neprijatelj globalizacije. Zapadni političari na sastanku u Briselu kažu da nemaju nameru da unište globalni poredak. Svo ovo ekonomsko divljaštvo je zamišljeno da kazni Putinovu agresiju upravo kako bi obnovio sistem zasnovan na pravilima koji on želi da uništi, a time je i prekinuo slobodan protok svetske trgovine i financija. U idealnom svetu Putin bi bio svrgnut, a ruski narod bi zbacio kleptokratiju u Kremlju. Koliko je velika ova šansa? Britanci priznaju da je to malo koliko i promjena režima u Kremlju, a pritom se ne dododvaraju sposobnostima Bajdena, Johnsona, Macrona i Šolca, odnosno lidera Zapada da se sastanu. Šta više, isti taj Bajden govori stvari koje su prosto pogubne za globalizaciju. Na primjer da će sve od palube nosača aviona do čelika na ogradama autoputa biti napravljen u Americi od početka do kraja. Dakle, sam proces se kreće u suprotnom smeru od globalizacije, a kriza u Ukrajini posebno ubrzava takve promene i u geopolitici i u kapitalističkom pogledu na svet, koji su duboko neprijateljski raspoloženi prema globalizaciji. Promene u geopolitici se svode na jedno. Kina svojim brzim usponom postaje centralni geopolitički faktor koji deluje nepobedivo. Upravo sada ishod u koji klizimo je da se autokratski istok postepeno odvaja od nas, a zatim počinje da brzo zaobilazi demokratski, ali podeljeni zapad. I ovde Miklvejt i Vuldridž nalaze jedini način da spasu globalizaciju i zapad. Jednostavno je, treba se ujediniti ali ne samo tako, ne rečima i parolama, već stvarno ekonomski. Odnosno, u stvari stvoriti jedinstven sistem, ubrzati globalizaciju u zapadnim razmerama. Biden mora da prizna da je širenje ekonomske među zavisnosti i između američkih saveznika geostrateški imperativ. On mora Evropi ponuditi sveobuhvatan sporazum o slobodnoj trgovini koji bi povezao Zapad to bi mogla biti malo modifikovana verzija odbačenog transatlantskog trgovinskog i investicionog partnerstva, zasnovanog na regulatornoj konvergenciji, prema kojoj se proizvod koji se može bezbedno prodati u EU može bezbedno prodati u Sjedinjene države i obrnuto. Također bi trebalo da se pridruži sporazumu o sveobuhvatnom i progresivnom transpacifičkom partnerstvu koji okuplja Australiju, Novi Zeland, delove azijskih i američkih država. Odnosno, predlažu se dve etape. Prvo, ujedinjenje Sjedinjenih država i Evrope u jedinstven ekonomski organizam, a zatim povezivanje dela Azije sa Latinskom Amerikom ovo bi trebalo da da ogromnu prednost u odnosu na autokratije Kinu, Rusiju i zemlje koje su im se pridružile. Biden je dovoljno zreo političar da se seti da su Sjedinjene Države pobedile u poslednjem hladnom ratu na miran način, jer su ujedinile ceo slobodan svet oko sebe. Novo je način da se i sledeća utakmica dobije mirnim putem. Ovo je prelep model, ali je potpuno nerealan. U ostalom, on u stvari predlaže nastava globalizacije u anglosaksonskom stilu, ali uz isključenje nekoliko velikih zemalja iz nje, u očekivanju da će se vremenom i one slomiti i takođe priključiti slobodnom i liberalnom svetu. Međutim, na kraju krajeva sadašnji projekat globalizacije se slomio i sami Mikkelvejt i Vuldridž to priznaju iz dva razloga. Nezadovoljstva nezapadnih zemalja i nepostojanja saglasnosti unutar zapada. Isti projekat transatlantskog partnerstva propao je i pre bilo kakvog Trumpa, jer Evropa nije htjela da bude potpuno podčinjena transnacionalnim korporacijama i elitama, odnosno anglosaksoncima i zašto će sada svi pristati da idu na anglosaksonsku tezgu, jer Rusija ima posla sa Ukrajinom, a Zapad kao odgovor eksplodira atomske bombe ekonomskih sankcija, podrivanje temelja globalizacije koju je on izgradio. Najblaže rečeno, to je nelogično. Jasno je da nada umire posljednja, stoga se kaže da je još uvek imamo, odnosno da još uvek imamo vremena da oblikujemo sasvim drugačiju budućnost budućnost u kojoj se povećava bogatstvo Zapada i jačaju zapadni savezi. Čak i u okvirima jedinstvenog Zapada izgleda da su šanse za integraciju, odnosno počinjavanje Evrope anglosaksoncima minimalne, a kamoli ostatka sveta. I same Sjedinjene države su ekonomski gotovo osuđene na izolacionizam, da postanu opkoljena tvrđava sa nejasnim izgledima za jedinstvo unutar nje. Citat iz Miklvajtovog i Vuldrđovog članka na početku teksta se nastavlja. Ako se nešto ne uradi brzo i odlučno, svet će se podeliti na neprijateljske tabore, bez obzira šta se dešava u Ukrajini i ovaj podeljeni svet neće odgovarati Zapadu. Pogledajte rezoluciju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, kojom se osuđuje specijalna operacija Rusije u Ukrajini. Najšire objavljene brojke u rezultatima su da samo 40 zemalja nije podržalo rezoluciju, 35 je bilo uzdržano, a 5 je bilo protiv. Ali je glasalo za 141 zemlja, ali ovih 40 zemalja, uključujući Indiju i Kinu, čine većinu svetskog stanovništva a poenta ovde nije čak ni u procentu stanovništva, već u tome što su se anglosaksonske pretenzije na svetsku dominaciju, kolokvijalno nazvane globalizacijom, pokazale neodrživima. Anglosaksonci su stvorili globalni sistem bez presedana u istoriji čovečanstva, ali na kraju prenapregnut, a ključne nezapadne civilizacije odbijaju da nastave da igraju po njihovim pravilima. Drugi pokušaj anglosaksonske globalizacije je propao, a s obzirom na stanje u samim ključnim zemljama, Sjedinjene države i Velika Britanija sigurno neće imati šanse za treći. Ni za treću globalizaciju, ni za treći svetski rat. Novi svetski poredak neće se graditi po njihovom scenariju, i to ne u njihovom interesu. Tekst je pisao Petar Akopov za Rija. Za sam kraj ove priče, tim Lice Balkana vas pozdravlja, naravno kao i svaki put i ovaj put vam napominjemo da isključivo mislite svojom glavom. Srdačno lep pozdrav i do narednog videa, ostanite dobro!